Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Infrastrukturni projekti kao važan segment razvoja privrede bili su tema radnog sastanka predstavnika opštine Stara Pazova sa predsjednikom pokrajinske vlade Igorom Mirovićem, potpredsjednikom vlade Autonomne pokrajine Vojvodine i pokrajinskim sekretarom za turizam Ivanom Đokovićem i direktorom Fonda za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine Nedeljkom Kovačevićem. Tom prilikom su prezentovana projektna rešenja, odnosno budući izgled trga, raskrsnica, kružnih tokova, ulica. Radni sastanak u opštini prethodio je otvaranju 10. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi, na kom je izlaže preko 200 privrednika iz Srbije i zemalja regiona, bivših jugoslovenskih republika, Mađarske, Bugarske, Rumunije. Sajam je svečano otvorio pokrajinski premijer Igor Mirović, koji je istakao da je to za regionalne sajmove veliki jubilej, a da će pokrajinska vlada i dalje da radi na poboljšanju preduzetničke klime, koja je u Staropazovačkoj opštini veoma dobra, o čemu govori broj firmi i preduzetnika koji već godinama uspešno posluju. Privrednici su doprineli tome da opština Stara Pazova bude jedna od najrazvijenijih u Srbiji, istakao je predsjednik opštine Đorđe Radinović. U Sremu je, kako je rekao Đorđe Božić, predsjednik Sremske privredne komore, zabeležen suficit u izvozu, a gotovo trećina privrednih subjekata nalazi se u opštini Stara Pazova, na čijoj teritoriji posluje preko 1000 privrednika i gde se nalazi više od 3000 preduzetničkih radnji. Nove tehnologije i turizam su mogućnosti daljeg privrednog napretka, zašto postoje potencijali i ovaj sajam je dobra prilika za njihovu prezentaciju, rekla je u svom obraćanju Tatjana Matić, državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija. Regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi pod sloganom Divanje privredni Srem održava se na kompleksima bazena, traje 4 dana. Ulaz je besplatan, a radno vreme sajma je od 10 do 19 časova. U okviru 10. regionalnog sajma privrede, koji je svečano otvoren danas u Novoj Pazovi, održana je i javna tribina pod nazivom Siva ekonomija i rad na crno, godišnjica primjene zakona o inspekcijskom nadzoru u organizaciji Socijalno-ekonomskog savjeta opštine Stara Pazova. Učesnici tribine raspravljali su o pojavi sive ekonomije i rada na crno u našem društvu i negativnim posljedicama takvih pojava na zaposlene, poslodavce i državu. Akcenat je stavljen na aktivnosti državnih organa i inspekcijskih službi i smislu pune primjene novog zakona o inspekcijskom nadzoru i ostvarenim rezultatima. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas da se turbulentna situacija u regionu i problemi mogu rešiti samo ako se svi pridržavaju evropskih standarda i izvornih načela Evropske unije, odnosno želje da vlada mir. Kako se navodi u saopštenju, Nikolić je u razgovoru s delegacijom Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropska unija Srbija podsjetio da je Beograd godinama ulagao velike napore da se uspostavi i trajna stabilnost regiona. Predsjedavajući Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropska unija Srbija Edvard Kukan je rekao da Evropska unija ima veliki interes da se u regionu osigura trajna stabilnost i da je Srbija pokazala političku zrelost doprinoseći tom cilju. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć u Njujorku da će Srbija sačuvati mir u regionu i poručio da nema političke cene koju nije spremna da plati kako bi zadržala stabilnost. Vučić je u obraćanju na institutu East-West rekao da danas cela Evropska unija nije više tako stabilna i da je suočena sa internim problemima kao i ceo svet. Premijer je naglasio da je ponosan što je predsjednik vlade Srbije kao i na rezultate koje je Srbija postigla, a koje, kako je rekao, niko ne može da ospori. Danas je Evropski dan bez automobila. Dan bez automobila prvi put je organizovan 1970. godine za vreme naftne krize u pojedinim evropskim gradovima početkom 90. godina prošlog veka. Zamišljen tako da se svakog 22. septembra delovi grada zatvore za automobile. Ovaj dan promoviše razvoj biciklizma i ostalih nemotorizovanih kretanja na gradskim i van gradskim deonicama, to jest pokušaj da se smanji korišćenje automobila na gradskim deonicama i time doprinese razvoju ekoloških uslova života. Od sutra do nedelje u prostorijama Skuda Hero Janko Čmelik biće održana radionica starih zanata, koju organizuje Udruženje žena pri Skudu Hero Janko Čmelik i Asocijacija slovačkih udruženja žena. Cilj projekta je da mlađe generacije nauče da tkaju i vezu na mašini. Učešće je prijavilo 19 žena iz Bačke, a obuku će im držati Staropazovčanke. Zvaničan početak je najavljen sutra u 10 časova.
U organizaciji Saveza amatera opština Stara Pazova sutra uveče u 19 časova u holu pozorišta u Staroj Pazovi biće otvorena opštinska smotra likovnog stvaralaštva. Ove godine učestvuje 28 autora sa 37 radova, od kojih će selektor izabrati najuspešnije za izlaganje na zonskoj smotri likovnog stvaralaštva koja će biti u Sremskoj Mitrovici. Ujedno će biti proglašeni najuspešniji za prošlu godinu po oceni internog žirija. Izložbu će otvoriti Anđelka Mali, predsednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova. Srpski teniser Viktor Trojicki plasirao se u četvrtfinale turnira u Sankt Petersburgu, pošto je danas savladao Dušana Lajovića 6-4, 6-4. Meč je trajao 73 minuta, a Trojicki sada u međusobnom skoru vodi 2-0. Njegov naredni rival biće šampion US Opena Stanislav Wawrinka, od koga je izgubio svih prethodnih pet mečeva. Turnir u Sankt Petersburgu igra se za nagradni fond od $923.550. Sutra i u subotu odigraće se prvi od tri turnira odbojkašica pred početak prvenstva u Superligi. Domaćin prvog turnira će biti Jedinstvo u Staroj Pazovi. Sutra, prvog dana turnira, u 18 časova sastaće se Tent iz Obrenovca i Crvena zvezda iz Beograda, a od 20 časova i 30 minuta će igrati Jedinstvo i NIS Spartak iz Subotice. U subotu od 10 časova snage će odmeriti Crvena zvezda i NIS Spartak, a od 12 časova i 30 minuta Jedinstvo i Tent. Turnir će se završiti u subotu uveče. Prvo će od 18 časova igrati NIS Spartak i Tent, a od 20 časova i 30 minuta Jedinstvo i Crvena zvezda. Jesen je za stanovnike severne polulopte zemlje počela danas u 16 časova i 22 minuta sa pretežno sunčanim vremenom, a sutra će vreme tokom jutra biti veoma hladno, mestimično i sa maglom, dok će tokom dana biti pretežno sunčano i malo toplije. Duvaće slab vetar zapadnih pravaca. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 22 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.